Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije u Bosni i Hercegovini boravi danas i sutra i to je prva poseta iz Srbije na predsjedničkom nivou nakon 6 godina. Nakon tet sastanaka sa članovima predsjedništva, predsjednik Vučić se sastao i sa rukovodstvom Istočnog Sarajeva. Drugog dana posete razgovaraće sa članovima kolegijuma oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Predsjednik Vučić sastaće se i sa predsjedavajućim Saveta ministara Bosne i Hercegovine Denisom Zvizdićem. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović zajedno sa vlasnikom italijanske kompanije Kaminada Aldom Kaminadom položio je danas u industrijskoj zoni Mali Bajmok u Subotici kamen temeljac za izgradnju nove fabrike i potom obišao veliku terasu na Palićkom jezeru gde započinju radovi na rekonstrukciji ovog objekta značajnog za razvoj turizma celog kraja. Pogon Kaminade je prva međunarodna fabrika krovne grupe Team Plastic koja se gradi van Italije. U narednih 5 godina investicije će dostići vrednost od 5 miliona evra i zaposliti od 50 do 70 radnika. Povodom izgradnje nove fabrike u Subotičkoj privrednoj zoni, predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović je rekao da dobar odnos sa stranim investitorima predstavlja primjer koji potvrđuje ukupnu sliku jedne nove Vojvodine. On je naveo da je pre godinu dana u Vojvodini bilo nešto manje od 19% nezaposlenih, a da ih je danas već manje od 13%. Sa novim zakonom o stanovanju stiglo je novih 200 licenciranih upravnika zgrada, ali i brojne nepoznanice o njihovom budućem radu. U Sremu su ovu licencu stekla 2 profesionalna upravnika zgrade. U Podunavlju opštine Stara Pazova i Inđiji. Procenjuje se da u Podunavlju Staropazovačke opštine ima oko 60 zgrada sa oko 1000 stanova, a u ovom trenutku samo stanari 4 višespratnice su zainteresovani za angažovanje profesionalnog upravnika zgrade. Jani Nemet iz Novih Banovaca jedan je od 2 profesionalna upravnika zgrada u Sremu koji se pre par meseci odlučio za ovaj posao. Profesionalni upravnik zgrade je na raspolaganju stanarima 24 sata dnevno i zadužen je za rešavanje problema u oblasti finansija, održavanje zgrada, predočavanje zakonskih regulativa i unapređenje komunikacije sa stanarima. Slovački narodni dom u Staroj Pazovi sagrađen je 1928. godine. S obzirom na starost, objekat iziskuje velika sredstva za održavanje. Dosta toga je urađeno poslednjih godina zahvaljujući pomoći lokalne samouprave, sekretarijata i drugih institucija. Na renoviranju se radilo i ovog leta. Po konkursu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik, koje koristi ove prostorije, dobilo je 350.000 dinara i zamenjen je deo stolarije, ulazna vrata i prozori sa unutrašnje strane zgrade. Zahvaljujući sopstvenim sredstvima i sredstvima iz mesne zajednice Stara Pazova, nekoliko prostorija je okrečeno, a na zgradi su ugrađeni i alarmi. Također je prostor ispred ulaza osvetljen, a na ulazu će biti postavljena i rampa za osobe sa invaliditetom. Pored lepšeg izgleda, novi prozori bi trebalo da doprinesu i energetskoj efikasnosti objekta, a naredne godine je u planu zamena i drugog dela stolarije, odnosno prozora sa ulične strane. 19-godišnji Stefan Subotić iz Belegiša, koji je u februaru ove godine oboleo od akutne limfoblastne leukemije, trenutno se nalazi u Nemačkoj gde je bio podvrgnut terapijama koje predstavljaju pripremu za transplantaciju koštane srži. Stefana nakon aplazije očekuje sternalna punkcija iz koštane srži koja će pokazati trenutno stanje ovog mladića. Prema saznanjima radio televizije Stara Pazova, Stefan se trenutno osjeća dobro i, kako kaže, sigurno jer je u dobrim rukama, ali zabrinuto jer pored 25.000 evra koliko su koštale dosadašnje terapije, do 20. septembra neophodno je prikupiti 113.000 evra za samu transplantaciju koštane srži. Podsećamo, Stefan je do sada prošao kroz 5 ciklusa hemioterapije i 8 zračenja. U borbi da pobedi ovu opaku bolest, Stefanu možete pomoći slanjem broja 360 putem SMS-a na 3030.
Danas je počelo kažnjavanje vozača koji prekorače srednju dozvoljenu brzinu na autoputu, jer je otklonjena i posljednja prepreka za početak primjene novog sistema, a to je potpisivanje sporazuma između javnog preduzeća Putevi Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, koji će omogućiti saobraćajnoj policiji da koristi podatke sa naplatnih rampi. Na autoputu Šid Šimanovci je merenje srednje brzine vozila na autoputu počelo juče i za prva 2,5 sata kažnjena su 24 vozača, od kojih je 21 bio stranac. Uglavnom su prekoračenja bila do 40 km na sat od dozvoljene brzine, naveo je zamenik načelnika saobraćajne policije Boban Milinković. Dodao je da su 3 prekoračenja bila zbog brzine iznad 160 km na sat. Obaveštavaju se potrošači električne energije da će se sutra u Starim Banovcima vršiti obustave električne energije u periodu od 8.30 do 14.30. Bez napajanja će biti sljedeće trafostanice: Bioenergo 808, Europak, Tehnoplast, Tehnoplast 2 i 3, Pankmot, Euhem, Vojna pošta u Starim Banovcima, Ekonomija, Šarac, Cvetičanin, Pan Alatnica, Vitojević, MUP, Nikole Zeljuge, Radnička, Zdravka Jekića, Preočanin, Rade Ninkovića i Školska. Selektori teniskih reprezentacija Srbije i Francuske Nenad Zimonjić i Janik Noa objavili su spisak igrača za polufinale Davis Kupa u Lilu. Kao što je najavljeno, Srbija će protiv Francuske biti bez Novaka Đokovića, Viktora Trojickog i Janka Tipsarevića, pa je selektor dubl igrač Zimonjić pozvao Dušana Lajovića, 85. na ATP listi u singlu, Lasla Đereja, Filipa Krajinovića, dok u Lille putuje i Milan Zekić. Srpski teniser Dušan Lajović rekao je da je ekipa napravila veliku stvar što se sa drugim timom plasirala u polufinale Davis Kupa i da nema šta da izgubi u duelu protiv Francuske u Lilu. Polufinale Davis Kupa između Srbije i Francuske igra se od 15. do 17. septembra u Lilu na fudbalskom stadionu Pierre Moroa, koji će za ovu priliku biti pretvoren u halu. Lajović je do sada igrao 12 mečeva u Davis Kupu i zabeležio 7 pobjeda. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme, minimalna 15, maksimalna dnevna temperatura 21 stepen. I toliko za ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji.